Naredna dva dana na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi bit će održan 8. regionalni sajam privrede, koji za cilj ima da na jednom mestu okupi što veći broj poslovnih ljudi i građana uz razmjenu informacija i nove poslovne kontakte. U finišu smo samom pred otvaranje 8. regionalnog sajma privrede i došli smo do tog podatka da ćemo u ovom sajmu, u osmom po redu, imati više od 100 izlagača iz svih grana privrede koje smo do sad najavljivali. Tako da očekujemo onda i odziv posetilaca za koje smo se potrudili da obezbedimo besplatan prevoz u svim redovnim linijama Laste i to iz Nove i Stare Pazove sa centra pa do stajališta koje će biti obezbeđeno za dva dana trajanja sajma na samoj raskrsnici kod kompleksa bazena gde jeste lokacija za održavanje sajma, pa ovim putem pozivamo naše buduće posetioce da dođu, da pogledaju šta smo to pripremili, u kojem kvalitetu, da nam prosto prava ocena kvaliteta sajma će nam biti oni, pa evo ovim putem ih pozivam da dođu i da nam ocene kvalitet šta smo pripremili u ponudi. Osim samih izlagača, zanimljive su i prateće manifestacije ovog sajma, poput prezentacija na teme uvoza na rusko tržište, socijalnog preduzetništva i sive ekonomije. U programu sajma predviđen je i sajam zapošljavanja, kao i stručna savjetovanja i biznis to biznis susreti privrednika. Radno vreme sajma oba dana je od 10 do 19 časova, a ulaz je besplatan za sve posetioce.